Uložio lakove, Maji Mešić, Vinko i Četko. Ušao su jedno! Može i to! Božo Malić da pripremi Četka i Bečara za redni broj 2. Dalje, Četko Mada. Prvi, čuvar ga. To se najviše ide. Aldi Mjelić, Kutanja, Soko i Golube na trećoj vožnji. Maj Mešić otvara laku kategoriju. Pripao je taj broj 1 da ispita trupac. Pazivo, ostali štrapari gledaju, posmatraju, ocjenjuju vožnju. Koliko ima parova? 13 parova u lakoj kategoriji. 22 smo odradili u perolakoj. Čekamo dole kačenje Majda Mešića, Vinko i Cvjetko, redi broj 1. Ovo su pare hala od mlijeka, samo goni. Ovo je hala od mlijeka. Zvuka bjež lijeva tam zvuka. Binjamin Benjo Kotorić uplatio uplatu za Majda Mešića. Gani, gani! Gani! A u mlijeko uče. Od mlijeka je uplata, od mlijeka je uplata. Alio je Benjo uplatu, kaže ide osrca za Majda. Od mlijeka halao pare. 87% plaće kapi. Dobra mlijeka mas. 87%. Gori, gori, još malo. Još malo pa nestalo. Simo je. Ajmo. Šulac i Pišajka Zorana Anđelića, znak da su Vinko i Cvjetko završili laku kategoriju. Dobra vožnja. Ne diraj ništa. Cvjetko i Bečar od Bože Malića na rednom broju 2. Ko smije posto eura da ga niko ne može skinuti? 1.27.23. Lijepa cifra, lijepa. Kaže vrijeme za Vinka i Cvjetka. 1.27.25. 1.27.25. Prvo vrijeme postavlja Majd Mešić. 18.8. Kutanja, donji vakuf kod Aldina Mjelića. 17. međunarodna štraparijada.